I treća stvar. Lako smo, znači to nam je bilo poput ispijanja vode ovako vrućim danima. Kako smo spominjali Allaha i zikrili. Pa treba 100 puta ujutro reći subhanallah i hamdi i ti kažeš 300 puta. 500 puta. I ne osjetiš te gobu. Kaže imam vremena. Postim, nemam nekih obaveza, pa zikri. Pa jutarnji večer zikri, te nikad nije mašio. Pa iako si puno učio Koran, iako si puno ibadetio, imao i drugih obaveza, opet te to nije sprečavalo da u 100 puta spominješ Allaha Đelešanu u dnevnu. Što znači da srce se posle Bajrama vratilo u gaflet. Zaboravilo na gospodara. A zikr je, braćo moja, svakodnevna zaštita od zla koje je vidljivo i koje je nevidljivo. Jel vi vidite koliko ljudi imaju problema s ovim džinima i ovom? To je svaki dan poruke dolaze, daje ruke, ubismo se. Šta vam je ljudi? A ljudi imaju stvarno problema. Onda sa urocima. Znači, danas dijete da bude uračeno. Znate ko najviše baci urok na svoje dijete? Roditelj. Roditelj, majka i babo najviše svoje dijete mogu da ureknu. Jer ne postoji osoba pod nebeskim svodom ko je više opčaran svojim djetetom od tebe. I ti ako ne proučiš dovo, ako ne kažeš maša Allah, la hawla wala kuvvete illa billah, na bilo koji gest tvoga djeteta, neka će urat neki gest. Ili onaj govorni ili fizički ovo i tebe će to opčarat. O, gledaj mog malca kako je. Ti ono pogledaš ga ovako očima i ništa ne kažeš. To mogu biti otvorna vrata u roku. Možeš svoje dijete odvesti do bolnice, znači do postelje. Da ne kažem da nakon Allahovog kadera nema više smrtni slučajeva od uroka. Znači, ako Allahovog kadera misli se na prirodnu smrt. Znači, eđel mu došao. Ovo ga je ubilo i ovo je eđel bio, ali bilo je eđel sa razlogom. Sa motivom, znači. Ubio si ga. Zikr. Spominjate Allaha Đelešanu. Uzmiješ, ako ne možeš 100 puta da zapamtiš, uzmiješ onu brojilicu i nije isti onaj ko spominje Allaha i onaj ko ne spominje. Kaže sallallahu alejhi ve selleme, primjer onoga koji spominje Allaha i primjer onoga koji ne spominje Allaha je poput primjera živog i mrtvog. Allah vam dao svako dobro. Sastavio nas ovako u džennetu. Uprosti nam grijehe, sačuva svakog zla, nas i naše porodice. Allahumma gfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum.